A šta nas to očekuje u Crnogorskom narodnom pozorištu tokom marta? Saznaćemo upravo sada. Sa nama je Tajana Nedić iz Crnogorskog narodnog pozorišta. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo, juče ste objavili informaciju da su glumci počeli probali na novom komadu, pitanje Šekspirov Hamlet, pa evo da čujemo nešto više o tom projektu. Ko je zadužen za taj projekat? Tako je, Šekspirov Hamlet. Po prvi put se postavlja na scenu Crnogorskog narodnog pozorišta jedno od najznačajnijih i po mnogima najvećih dijela svjetske dramske literature. Hamlet je priča o dobru i zlu, priča o tome gdje je granica između dobra i zla, priča o tome da li dužnost nadvladava moral. I to su sve neki univerzalni motivi koji Hamleta čine neprevaziđenim dijelom, ali ujedno i jednim velikim izazovom, kako umjetničkim, tako i produkcionim. Smatramo da se u Crnogorskom narodnom pozorištu stekli uslovi, odnosno da je pozorište dostiglo određenu zrelost koju zahtijeva postavljanje jednog takvog dijela. I stoga da Hamlet, a režirat će ga na naše zadovoljstvo, naša rediteljka Ana Vukotić, koja je povjerena i adaptacija. Tu imamo autorski tim koji je sačinjen od eminentnih imena regionalne pozorišne scene i ujedno dugogodišnjih saradnika Crnogorskog narodnog pozorišta, dramaturgije Božo Koprivica, zatim koreografiju će raditi balerina Sonja Vukićević, scenografi su Svenk Jonke, on je inače član jedne od najpoznatijih svjetskih kreativnih radionica dizajna Numen, a u tome će mu pomagati Vanja Magić, scenograf i arhitekta iz Hrvatske. Kostimograf je Leo Kulaš, publika zna njegov rad, pomenuću samo neke od predstava u kojima je on radio kostime, to su Šćeri moja, Ribarske svađe, Don Juan, Na ljetovanju, a kompozitor je Antonije Pušić, poznatiji javnosti kao Rambo Amadeus. Lektorka je Jelena Šušanj, a izvršna producentkinja Nela Otašević. Glavna uloga Hamleta, povjerena je Momčilu Otaševiću, jednom od naših najperspektivnijih i najtalentovanijih mladih glumaca u regionu. A sa njim su tu Dejan Ivanić, Ana Vujošević, Ana Vučković, Zoran Vujović, Petar Burić, zatim Aleksandar Radulović, Dušan Kovačević, Petar Novaković, Slavko Kalezić, Žaklina Oštir i Jelena Minić. Predstava će premijerno biti izvedena krajem maja na našoj velikoj sceni, a Crnogorsko narodno pozorište uporedo s jutra dan već počinje rad na još jednoj predstavi. U pitanju je poznati politički thriller koji je postavljan na preko 3000 pozornica širom svijeta, Smrti djevojka Ariela Dorfmana, koji će režirati Goran Bulajić. Uloge u toj predstavi povjerene su Juliji Milačić, Milošu Raduloviću i Jovanu Dragačiću, koji je inače prvak Sarajevskog kamernog teatra, a tom predstavom će Crnogorsko narodno pozorište svečano otvoriti scenu studio koja je bila pod rekonstrukcijom 17. aprila. Dakle, dosta toga nas očekuje. To je već april i maj aktuelnosti, ali da se vratimo sad na mart i repertoar za mart. Prošlog mjeseca imali smo premijeru predstave Čekajući Godot. Ona će se naći na martovskom repertoaru. Tako je. Našu najnoviju produkciju publika može pogledati već 4. marta. A također ćemo istom tom predstavom obradovati i publiku na Cetinju 28. kada ćemo gostovati u Kraljevskom pozorištu Zetski dom. Čekajući Godot je naša najnovija produkcija, premijerno izvedena prošlog mjeseca. Također jedno od najznačajnijih dijela svjetske dramske baštine. Isto jedna, može se slobodno reći, svetkovina za teatar, poseban događaj koji predstavlja i za svako pozorište, ne samo za naše, prekretnicu u životu jednog teatra. Šta nas još očekuje kada je mart u pitanju i ovaj pozorišni dio? Ono što će našu publiku sigurno obradovati jeste nastavak akcije Dvoje kao jedno, Zaljubite se u pozorište, koja podrazumijeva 50% popusta na cijene za sve ulaznice, za sve predstave, osim za gostujuća izvođenja. A kad smo već kod gostovanja, 5. marta ćemo ugostiti Kraljevsko pozorište Zetski dom, pa će naša publika imati priliku da pogleda predstavu Sin Mirjane Medojević u režiji Mirka Radonjića. Ostatak našeg repertoara čine predstave Samoubica, Ženitba, zatim Otvoren kraj, Danzen isti, ali naravno publika naš repertoar uvijek može pogledati na našem sajtu www.cnp.me, a tim putem od ove pozorišne sezone može i rezervisati i kupiti ulaznice. 27. marta biće obilježeni dan pozorišta, na koji način? Tako je, 27. marta je Svjetski dan pozorišta.
prije izvođenja naše najnovije predstave Čekajući Godoa bit će tradicionalno pročitana poruka koja je od 1962. godine na inicijativu Međunarodnog pozorišnog instituta svake godine pišu poznati svjetski umjetnici. Uh-huh. Tu je i muzički program. Šta nas očekuje u okviru muzičkog dijela? U okviru muzičkog programa očekuje nas kabuki koncert. U pitanju je izvorna hugaku muzika i bujo ples iz Japana. Zatim 20. marta bit će svečano otvoreni dani frankofonije nastupom Klez kvinteta, a 21. marta nastupit će klavirski duo Mura Tagić u saradnji sa Centrom za razvoj i očuvanje kulture manjina. Ono što će publiku obradovati jeste da je ulaz na sva tri koncerta slobodan, a naravno prirodno nastupit će i Crnogorski simfonijski orkestar 29. marta. I za kraj da kažemo da je u toku i konkurs za najbolji savremeni domaći dramski tekst. Tako je, konkurs je još uvijek u toku i bit će otvoren do 10. marta, tako da svi autori ili autorke koji su državljani Crne Gore mogu dostaviti svoje radove, najviše dvije drame, do 10. marta u arhivu Crnogorskog narodnog pozorišta ili poslati na adresu Crnogorsko narodno pozorište, ulica Stanka Dragojevića 18, 20.000 Podgorica. Uslovi koje treba ispoštovati jesu da drama nije prije toga publikovana, niti objavljena, niti bilo gdje je izvođena. I da, kao što sam već rekla, u pitanju su najviše dvije drame. Autori šalju u jednoj koverti 5 oštampanih primjeraka drame sa šifrom, a u drugoj koverti rješenje šifre. Stručni tročlani žiri će odlučiti o tome koja drama je najbolja i ona će biti nagrađena plaketom i iznosom od 5.000 eura, a tu nagradu je obezbijedilo Ministarstvo kulture Crne Gore. Uh-huh. Evo, šta je sutra na repertuaru? Sutra je na repertuaru predstava Revizor. Uh-huh. Društvena komedija je jedna od naših najstarijih predstava koju publika posebno voli. Nikolaj Vasiljević Gogolj u režiji Veljka Mićunovića. Da. Eto, poziv svim našim gledalcima da posjete i sajt Crnogorskog narodnog pozorišta, informišu se o martovskom repertuaru i čuli ste novostima koje oni pripremaju, novim predstavama. Hvala mnogo, Tajana, na izdvojenom vremenu. Hvala vam.